Zbog izgradnje kanalizacije koja je u prvoj fazi radova u Čenejskoj ulici Vuka Karadžića privremeno izmenjen autobuski saobraćaj javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad. U smeru od Novog Sada ka Čeneju, autobusi na liniji 35 saobraćaju redovnom trasom međunarodnim putem, a posle crkve u Čeneju, levo Partizanskom, desno ulicom Relje Savića, levo ulicom Vuka Karadžića i nastavljaju dalje redovnom trasom do okretnice Čenej. U smeru od Čeneja ka Novom Sadu, od okretnice autobusi saobraćaju redovnom trasom ulicom Vuka Karadžića, zatim desno Relje Savića, potom levo Partizanskom ulicom do međunarodnog puta i nastavljaju dalje redovnom trasom za Novi Sad ili Lis. Privremeno izmenjenom trasom kroz Čenej saobraćaju i polasci za Lis i sa Lisa. Na izmenjenom delu trase koristi se privremeno autobusko stajalište ulica Vuka Karadžića, Relje Savića.